Sa vama je Nikola iz Game Centra, a pred nama je nova mehanička tastatura Redragon Broadsword Pro K588. Ovu tastaturu odlikuje RGB pozadinsko osvjetljenje u 16 miliona boja, a tasteri su mehanički sa plavim svičevima. Ova tastatura posjeduje 102 tastera, a njena ukupna težina je 1,28 kg. Prvo što nam upada u oči je dodatna potpora za ruku u vidu nastavka za preko potrebni odmor zglobova kada su u pitanju duže gaming sesije. Povezivanje je standardno preko USB kabla od 1,8 metara dužine. Cenu ove tastature možete pogledati na linku u opisu ovog videa i možete kupiti u Game Centru, a ukoliko niste lajkovali ovaj video, sada je vreme to da uradite. I da, subscribeujte se na realno najbolji gaming kanal.